A pred nama je 18. izdanje Banjalučkog teniskog challengera. Prvi nosalac na ovogodišnjem Srpskom Openu bit će Slovak Andrej Martin, 137. teniser na ATP listi. Ovogodišnji turnir donosi nekoliko novina. Turnir Srpska Open po prvi put će u glavnom žrebu imati 48 tenisera. Većina učesnika je već poznata, a preostala imena saznaćemo nakon kvalifikacija i podjele wild karti. Direktorka turnira Lana Popović kao prvu zvijezdu vidi Holanđanina Robina Hasea uz prvog nosioca Martina i Italijana Baldija. Pored znači Robina Hasea koji je zaista zvijezda ovog turnira, moram da spomenem prvog nosioca što ćete isto vidjeti na našoj listi, to je Slovak Andrej Martin koji je trenutno 137. Drugi nosilac je Italijan Filippo Baldi. On je trenutno rangiran na 145. mjestu. Jedna od novina na turniru su predkvalifikacije u kojima će nastupiti teniseri iz Republike Srpske. Kvalifikacije igraju 4 igrača ove godine. Glavni kostur je 48 igrača. U kvalifikacijama imamo jednu wild kartu. Znači, tenis klub Mladost raspolaže s jednom wild kartom. Nju ćemo dati najboljem igraču koji će igrati ovdje na terenima tenis klub Mladost 4. i 5. Igraju se predkvalifikacije. Predsjednik organizacionog odbora turnira Draško Milinović je rekao da će od ove godine neki mečevi biti igrani i noću pod svjetlom reflektora koji se ovih dana postavljaju u teniskom klubu Mladost. Turnir dobija na značaju i na medijskom planu. Nakon pregovora ja prvenstveno moram da se zahvalim našim prijateljima iz Arena Sporta koji će zajedno sa Radiotelevizijom Republike Srpske, alternativnom televizijom prenositi dva polufinala i finale Srpska Opena i ovo je čini mi se prvi put da imamo na taj način jedan sportski događaj u Republici Srpskoj koji prenose tri televizije. Nadamo se finom vremenu i da će sve to biti onako kako smo planirali. Gradske i republičke vlasti podržavaju ovu manifestaciju od velikog značaja za Republiku Srpsku. Od prvog dana. Ministarka Sonja Davidović će prvi put sarađivati sa organizacijnim odborom i to je veoma raduje. Ovakvi događaji su svakako najbolja promocija i sporta i Republike Srpske i teniski klub Mladost to, kao što znamo, vrlo uspješno radi svih 18 godina. Srpska Open je manifestacija od značaja za Republiku Srpsku i vlada Republike Srpske u skladu s tim ovu manifestaciju svih ovih godina značajno podržava. To ćemo nastaviti svakako da činimo i u narednom periodu. Teniski Challenger Srpska Open biće održan u Banja Luci od 9. do 15. septembra. Nagradni fond na 18. izdanju turnira je 46.000 evra i 80 ATP bodova.